Od 7. januara, kada se koronavirus prvi put pojavio u svetu na području grada Wuhana u Kini i kada je delovao bezazleno, od tog trenutka videli smo da je krenuo da se prenosi sa čoveka na čoveka. Prvi put u Srbiji koronavirus zabeležen još 6. marta prošle godine. Na današnji dan, pre tačno godinu dana, obavljeno i prvo testiranje u Aranđelovcu. Od tada i od kada je proglašena epidemija u domovima zdravlja, među zdravstvenim radnicima, ništa više nije bilo isto. Sve je zahtevalo i novu organizaciju i nov način rada. Naša današnja gošća, primarius doktor Gordana Gajović, je direktorka Doma zdravlja. Za početak recite nam kako je izgledalo vaše prvo suočavanje sa ovim virusom i sa svim preporukama koje vam je donao Institut za javno zdravlje. Na samom početku od proglašenja epidemije i proglašenja vanrednog stanja u našoj zemlji, znači 16. marta, mi smo dobili instrukcije u skladu s kojima smo bili u obavezi da se postupamo. Formirali smo našu COVID ambulantu koja je u startu bila locirana u ambulanti Šamot, a kasnije zbog promene organizacije premeštana je u zgradu ATD-a od 6. aprila. Odmah posle toga, znači 13. aprila, krenulo se i sa PCR testiranjem u našoj ustanovi. Danas ta služba, odnosno žene koje rade u ATD-u na testiranju, slave prvi rođendan te njihove organizacione jedinice. Zaista nije bilo ni lako, ni jednostavno, jer su to neki novi izazovi i ništa nam nije bilo ni poznato što se tiče samog virusa. Teško se funkcionisalo u početku, ali kako je vreme odmicalo, prilagođavali smo i rad službi i uopšte i sami zaposleni su se prilagođavali novom načinu rada. Naša ta COVID ambulanta radila je u zgradi ATD-a do novembra meseca, kada je bilo neophodno i povećati kapacitete i broj lekara koji je trebalo da obavlja preglede pacijenata, tako da smo tada i samu COVID ambulantu locirali u zgradi Doma zdravlja. Izvršili smo neku pregrađivanje same zgrade Doma zdravlja i napravili prostor za tu novu COVID ambulantu koja i danas funkcioniše u tim prostorijama. Zaista nije jednostavno, ljudi već godinu dana rade pod pritiskom, znači bez odmora, i teško je. Krenula vakcinacija negde 20. januara i još više posla za vaše zaposlene. Kako je izgledao taj proces? Naravno, pre svega prijavljivanje preko e-uprave, u jednom trenutku su mogli da se vakcinišu i oni koji se nisu prijavili. Koliko je to sve kod vas delovalo komplikovano ili ste brzo ušli u taj sistem? Kao i što sve funkcioniše, mi uputstva dobijemo od strane Batuta i od strane Ministarstva zdravlja. Dobili smo naravno instrukciju da treba da formiramo timove za imunizaciju. Možda u tom trenutku to i nije izgledalo tako blizu kao što se desilo, ali mi smo bili spremni za sam proces imunizacije. Imunizacija je u Srbiji krenula 25. decembra. Kod nas je 12. januara se prva grupa zdravstvenih radnika vakcinisala Pfizer vakcinom, a od 20. januara smo krenuli sa vakcinacijom i naših sugrađana. U startu svi su naravno morali da budu prijavljeni preko portala e-uprave i krenuli smo, spiskovi su nam dostavljani od strane uprave za vakcinaciju. Dva ili tri dana je bilo pušteno da se tada u januaru da se vakcinišu ljudi koji nisu na spisku za imunizaciju, tako da smo verovatno i to bila neka vrsta probe od strane uprave da vide kako sam sistem funkcioniše. A zatim sve do pre nekoliko dana smo vakcinisali isključivo prema spiskovima koje dobijamo od strane uprave. Što se naše ustanove tiče, mi smo imali na raspolaganju u prethodnom periodu sve 4 vakcine koje su dozvoljene i odobrene od strane Agencije za lekove i medicinska sredstva u našoj zemlji.
Mi smo, ovo su podaci sad sa jučerašnjim danom, dali ukupno 14.393 doze, najviše kineske 12.032, zatim Pfizer 1257, zatim ruske vakcine 525 i AstraZeneca vakcine 579 doze. Kod većine vakcina, sem AstraZeneca, revakcinacija, odnosno druga doza, se prima nakon 3 nedelje. Kod AstraZeneca je revakcinacija, odnosno druga doza, kroz 12 nedelja. To je neka revakcinacija koja nas tek očekuje u maju mesecu. Veliko je interesovanje naših sugrađana, to smo videli i sad kako je krenula slobodna vakcinacija. Imali smo organizovanu slobodnu vakcinaciju i za Sinopharm vakcinu i za, odnosno za sve 4 vakcine koje smo imali kao slobodne doze na raspolaganju u ambulanti Šamot. U domu zdravlja je bila vakcinacija za juče za zainteresovane sugrađane za rusku vakcinu koji nisu prijavljeni. I danas krenuli smo i po seoskim ambulantama kako bismo ovu vakcinaciju učinili dostupnim i tim našim sugrađanima koji žive na seoskom području. Bili smo 10. aprila u ambulanti Jelovik i u ambulanti Stojnik. Veliko interesovanje i u te dve ambulante. Danas su u ambulanti u Trešnjevici i u ambulanti u Venčanama. Sutra su u ambulanti u Raniloviću i sutra smo i u kompaniji Stubline. Radili smo vakcinaciju u kompaniji Peštan. Zaista veliko interesovanje, tako da i prema ovom broju datih doza, znači 8823 ljudi je primilo makar prvu dozu, znači to je negde oko 25% od ukupnog broja odraslog stanovništva u našoj opštini, a oko 15% je i kompletno vakcinisano. Tako da polako teče taj proces imunizacije. Jako je važno da se što veći broj ljudi vakciniše, tako da nam je to i vidimo i jedini izlaz iz epidemije. Da li su pravljeni spiskovi nepokretnih pacijenata, na koji način je to sve realizovano? Tako, u poslednjih mesec dana i svi pacijenti koji su prijavljeni preko koje uprave kao nepokretni i sama kućna nega ima svoje pacijente, imamo mobilnu ekipu koja radi i na terenu i vakciniše pacijente i vakciniše i revakciniše na terenu.